Dragi gosti i poštovani prijatelji, ja sam zahvaljujem što ste večeras izdvojili svoje vreme da prisustvujete ovoj tribini. Ukratko ću se predstaviti samo onima koji me ne poznaju. Ja sam Milo Vukilić, doktorant sam Fakulteta političkih nauka u Beogradu, specijalizovan za pitanje islamskog fundamentalizma i ekstremizma. Takođe, autor sam jedne knjige, Kosovo i Metohija pod zastavom islamske države, kao i više naučnih radova iz svoje istraživačke oblasti i brojnih stručnih članaka, kako za domaće, tako i za strane medije. Bitno mi je da vam kažem da je ovo predavanje koje ću danas održati, Islamizacija Evrope, mit ili stvarnost, da spada u naučnu disciplinu politikologije i religije, čiji je osnivač, moj mentor, profesor dr. Miroljub Jeftić, i to je, sa sigurnošću mogu reći, jedan najveći prodor balkanske društvene nauke u svetu. Iz razloga što su sve društvene nauke u Srbiju uvezene iz Evrope i sveta. Jedno se politikologija religije danas izučava gotovo na najprestižnijim svetskim fakultetima, a nastala je u Beogradu 1993. godine. U ostalom, i čuveni francuski filozof Regis Debray je skoro rekao da ko želi da se ozbiljno bavi politikom, mora proučavati istoriju religije. Da pređemo na predavanje. Islamizacija Evrope, mit ili stvarnost. Vidite, Evropa je od svog nastanka bila suočena sa brojnim turbulencijama, krizama, ratovima, koji su svakako ostavili posljedice na nju. Ipak, Evropa je imala dovoljno snage i mudrosti da se izbori za svim tim problemima i da nas postane sigurno najsavršenija pa i najprimljivija civilizacija za život. Mišljenja smo da se danas ipak Evropa suočava sa možda i najvećim problemom, a to je masovan priliv migranata koji preti da potpuno islamizuju stari kontinent. Na pitanje da li je islamizacija Evrope mit ili stvarnost, nije teško dati odgovor. To je apsolutno stvarnost, dešava se velikom brzinom pred našim očima i kako treba da u stvari stoje, mi nismo sposobni da se s tim izborimo. Nedavno je, možda ste i to pročitali u medijima, čuveni tibetanski lider Dalai Lama, koji je čovjek koji je simbol tolerancije, pokazao svoj bojazan da će Evropa, ako ne reši problem migranata, vrlo brzo postati islamska. Tokom ovog predavanja mi ćemo pokušati da odgovorimo na nekoliko krucijalnih društveno-političkih pitanja koji su se bavili istraživači gotovo u celoj Evropi. A to su da li je moguća asimilacija muslimanskog stanovništva u Evropu, koje su posledice ovakve novonastale situacije, šta činiti u budućnosti i dalje će se vidjeti. Ja ću pokazati sad jedno istraživanje koje je sproveo Pew istraživački centar, čije su istraživanja se do sada pokazala apsolutno legitimnim i vrlo pouzdanim. Po ovom istraživanju vi možete vidjeti da je 2016. godine u Evropi bilo 4,9% muslimana, odnosno 25.770.000. Najviše ih je, vidite, u Francuskoj, 5.720.000, slijedi Nemačka, Velika Britanija itd. Istraživači Pew istraživačkog centra su buduće migracije u Evropi podelile na tri nivoa. Na minimalan nivo migracija, srednji nivo i za Evropu možda i sigurno i najgora režija, visok nivo migracija. U slučaju tog najnižeg nivoa migracija, oni su naravno vidite ovde pod u članice Evropske unije još svrstali Norvešku i Švedsku. Po minimalnom tom nivou migracije, znači za nas možda sigurno najbolji varijanti, 2050. godine u Evropi će živjeti 35.770.000 muslimana, dakle 7,4%. I naravno Francuska je dalje prednjači sa 8.600.000. U slučaju srednjeg nivoa migracije, u Evropi će 2050. godine živjeti 57.880.000 muslimana, odnosno 11,2%. I u slučaju visokog nivoa migracije, u Evropi će 2050. godine živjeti 75.550.000, odnosno 14% ukupnog evropskog stanovništva. Ovdje možete vidjeti samo kretanje religija, naravno s akcentom na islamsko i neislamsko stanovništvo. Vidite da je 2010. godine u Evropi bilo 19.520.000. Hajde da ne budemo pesimisti.
uzet ćemo srednji deo migracije kao merilo. U tom slučaju, 2050. godine, 57 miliona i 880 hiljada Muslimana će živjeti u Evropi. U to isto vreme, ne Muslimana, znači najviše hrišćana, naravno, u Evropi je 2010. bilo 495 hiljada i 280 hiljada. U slučaju tog srednjeg nivoa migracija, taj broj će znatno opasni. Čak 459 miliona i 70 hiljada. I ukupni broj stanovništva, ovo je vrlo zanimljivo, od 2010. u Evropi je bilo 514 miliona i 810 hiljada. Te 2050. u slučaju srednje nivoa migracije, broj ljudi u Evropi će biti veći, 516 miliona i 950 hiljada, pre svega zahvaljujući islamskom stanovništvu i njihovom natalitetu. Po samim državama, najviše muslimane, kao što smo već rekli, 2010. bilo u Velikoj Britaniji. 2050. godine, oni će se ući gotovo pa šest puta više, čak 15 miliona i 60 hiljada. U Francuskoj sa 4 miliona i 720 hiljada, 2050. će biti do 20 miliona i 630 hiljada. U Nemačkoj sa 3 miliona i 300 hiljada iz 2010. broj muslimana će skočiti na 8 miliona i 450 hiljada. Ovi podaci su zaista frapantni i dokazuju da Evropa, ako dobro ne razmisli o svom natalitetu, vrlo brzo će postati islamska. Prvo pitanje na koje ćemo danas pokušati da damo odgovor je da li muslimani, ako su istinski vernici i ako praktikuju fundamente svoje vere, mogu prihvatiti evropsko društveni i politički model. Vidite, islam je religija koja je apsolutno za svako poštovanje. Okuplja skoro 2 milijarde ljudi, nešto manje. Ja sam se kao politikolog religije bavio odnosom gotovo svih religija i politike, ali sam se specijalizovao za islam upravo iz velikog poštovanja koje imam prema muslimanima i prema samoj islamskoj religiji. Međutim, bitno je reći da je islam za muslimane mnogo više od religije. To je ideologija, jedan ultimativni pogled na svet. Ceo život se za muslimane odvija u ime islamske religije. Ono što ćemo danas u okviru ovog dela predavanja protumačiti jeste neke osnovne elemente koji su vezani za Evropu, politički elementi naravno, a koji u islamu imaju apsolutno drugo značenje. Tu pre svega mislim na pojam države, pojam sekularizma i pojam demokratije. Krenut ćemo od pojma države. U evroameričkoj političkoj teoriji praksi država se može definisati kao aparat za prinudu koji pod pretnjom, sankcijama, pa neretko i sile, primorava građane da se ponašaju po određenim pravilima. U islamu država i vera su apsolutno neodvojive, ili kako bi to Arapi rekli din va daula, što u prevodu na srpski znači i vera i država. Dakle, muslimani moraju živjeti u halifatu, jedinstvenoj islamskoj državi koja nema granica, kako bi se u potpunosti ostvarili kao vernici. To pogotovo važi za one zemlje koje su nekada bile deo halifata. Dakle, svuda, na svakoj teritoriji gde je nekada izgovorena šehada, la ilaha illallah, la Muhammed Rasulullah, odnosno u prevodu na srpski nema Boga osim Allaha i Muhammed je njegov poslanik, ta teritorija, ta zemlja, kada se za to stvore uslovi, mora ponovo postati islamska. Naravno, to važi i za one zemlje koje nisu bile pod šerijetskom vlašću. Jedan od najpoznatijih islamskih političkih lidera, šejh Muhammed Bakir al-Sadr, o islamskoj državi kaže sledeće. Islamska država nije samo neophodnost verskog zakona, već pored toga i neophodnost civilizacije. Ona čini jedini put koji omogućuje procvat ljudskih mogućnosti u islamskom svetu, njegovo uzdizanje na njemu svojstven prirodni rang, na visok nivo ljudske civilizacije, isto kao njegovo oslobođenje od svih formi rasula, običnosti i lutanja. Šta želi da nam kaže Bakir al-Sadr ovom rečenicom? On smatra da je zapadna civilizacija došla do jednog nivoa gde više nema šta novo da pruži. Stoga je po njemu islam nešto što je logično, što sledi i što će budućoj civilizaciji pružiti procvat. Možda i najbolju definiciju, odnosno najbolji sam pojam države u islamu
pokazao Filip Karčić, profesor islamskih studija u Sarajevu, u svojoj knjizi Šerijetski sudovi u Jugoslaviji od 1918. do 1941. Već na samom početku ove knjige, ako se dobro sećam, na stranici 11, Fikret Kačić, misleći na islamsku državu, kaže sledeće. Pravo je u islamu isto što je teologija u hrišćanstvu, najtipičnija manifestacija verskog učenja. Pravo nije samo element ukupnog islamskog učenja, već i njegov funkcionalni izraz. Dakle, poruka je sledeća. Da bi se islam ostvario, islam je pravno praktična učna religija, ostvaruje se samo kroz pravo. Dakle, bez prava nema islama. Da bi se pravo ostvarilo, neophodno je postojanje države. Dakle, poruka je jasna, nema islama bez jedinstvene islamske države. Kada govorimo o pojmu države u islamu, prosto je neophodno pomenuti sam odnos islamske religije i nacionalizma. Tome su se bavili brojni islamski autori, takođe istručnici iz islamske u Evropi. I ono što je apsolutno jasno, a to mi govori brojni ajeti Kurana koje ćemo kasnije pogledati, svaki prenaglašeni i ekstremni islam, nacionalizam, koji se stavlja ispred vere, u islamu je strogo zabranjen i smatra se velikim grehom. Dakle, jedan musliman, ako je vernik, nikada svoju nacionalnost ne sme stavljati ispred pripadnosti vere. Kao što sam rekao, brojni islamski autori su se bavili tom temom. Recimo, čuveni Sejid Kutb, bivši pripadnik muslimanske braće koji je 1966. zbog svoje knjige Znakovi na putu i obešen, jer je po tadašnjim egipatskim vlastima ta knjiga i samo njegov učenik pozivalo na svrgavanje kralja. On to je knjizi kaže, nema vladarenja osim Božijeg i nema zakona osim onog koji dolazi od Boga. I nema vlasti niko ni nad kim, jer sva vlast pripada samo Bogu, jer je nacija koju islam želi ljudima, verskog karaktera, verska nacija u kojoj je pod Allahovom zastavom potpuno jednak Arapin, Bizantijac, Persijanac i svi drugi narodi rase. U jednoj sjajnoj knjizi Ali Mohamed Nakavi, koji se zove Islam i nacionalizam, kaže da je nacionalizam i islam imaju dve suprotstavljene ideologije, škole, ideje i nezavisne programe i cilje. Dakle, jasno. Bivši premijer Iraka, Abdurrahman al-Bazaz, u jednom od svojih naučnih radova tvrdi da kad islamska ideologija napreduje, nacionalizam je razoren, a kad nacionalizam raste, islam je uništen. U svo poštovanje prema ovim islamskim učenjacima, kada god govorimo o islamu, osnovni i prvi izvor legitimitete je Kur'an. Pa pogledajmo neke sure, odnosno ajete Kur'ana koje govore o islamu, o odnosu islama i nacionalizma. Recimo sura 3, Ali Imran kaže, svi se čvrsto Allahova užata držite i nikako se ne razdenjujte. I sedite se milosti Allahove prema vama kada ste bili jedni drugim neprijatelji, ali on složio srca vaša i vi ste milošću njegovom postali prijatelji. Dakle, koja je poruka ovog ajeta Kur'ana? Arapske plemena su nekada bila jedan drugim neprijatelji. Kada se pojavio Muhammed sa islamom, on je sve njih ujedinio pod zastavu islama. Bez obzira koje su bili rase, nacionalnosti itd. etničke pripadnosti itd. Druga sura koja govori o tome, Al-Hukat, sura 49, ajet 13, kaže, o ljudi, mi smo vas od muškarca i žene stvorili i plemenima i narodima vas učinili da ćete se upoznali. Najgledniji od vas kod Allaha jeste je onaj koji ga se najviše boji. Dakle, u ovoj suri Korana, odnosno u ovom ajetu, poruka je da je najbolji vernik, onaj koji je najponizniji. Uostalom i sam termin muslima, odnosno muslim na arapskom, od toga je nastao muslimin, znači onaj koji se pokorava. Dakle, najbolji kod Allaha je onaj koji je najpokorniji Bogu, bez obzira koje je nacionalnost i rase. I evo još jedno ćemo, da toliko pogledamo suru, Al-Anfal, sura broj 8, ajet 63, kaže, njoj je sjedinio srca njihova, da si ti potrošio sve ono što na zemlji postoji, ti ne bi sjedinio srca njihova, ali ih je Allah sjedinio. Ovaj ajet šalje poruku da su pod islamsku vladavinu pala brojna plemena i brojni narodi, različite opet rase i nacionalnosti, a njih je sve spojio islam. Drugi izvor legitimiteta islama jesu hadisi.
dakle, pouke Muhameda, da, pouke Muhameda i njegovih saboraca i poruke koju su nam slali. Evo pogledamo samo neki od njih. Ova prva je iz hadijske zbirke Sahih Muslim, čiji je autor Muslim ibn al-Hadžadž. To je jedna od najpoštovanijih hadijskih zbirki. I ona kaže sledeće. Ako god se bori pod zastavom sleposti, ljuti se zbog asabije ili poziva u asabiju, ili pomaže neku sektu ili grupu, pa zatim umre džahilijskom smrću. Samo da nam to protumačimo, ovaj arapski termin. Asabija na arapskom znači bezbožnost. A džahilijet je bukvalno neobrazovanost, neznanje. Dakle, ovaj hadis nam šalje poruku da ako god poziva u tu bezbožnost, a tu spada i pripadnost naciji, pa onda zbog toga i umre, on je umro džahilijetskom, dakle bezvrednom smrću. Još jedan hadis iz ove zbirke kaže, zaista mi je Allah objavio da morate pokazati milost jedni prema drugima i da se niko ne unosi i klači drugog, niti hvališi i ponosi pred nekim drugim. Dakle, nema razlike među vernicima. Mada danas dosta ima sukoba među muslimanima, ali evo, ovaj hadis kaže da među njima ne sme biti razlike, jer su oni svi muslimani i privrženi su sa Allahom. Hadis iz zbirke Tirmizi, koji je jedna od šest najpoštovanijih zbirki hadisa, kaže, kad se ljudi prestanu hvalisati svojim bratovima koji su umrli, koji ništa drugo i koji su ništa drugo do džehennemskog goriva. Inače će biti manje zapaženi kod Allaha od insekta koji gura balad u svoj nosu. Allah se oslobodio duha sektaštva iz dana džahilijeta, dakle neznanja i neobrazovanosti i hvalisanja vašim bratovima. Dakle, nema porekla. Muslimani su, odnosno, arapska plemena pre dolaska Muhameda su bila politistička. Dakle, verovali su u više bogova, svako pleme imalo neko svoje božanstvo, verovali su, koje je simbolizovalo razno kamenje i tako dalje. Kada je Allah došao kada je Muhammed došao i srušio te njihove lažne debiole i rekao da je laž je nestala, došla je istina. Dakle, samo je islam legitiman, a ono što je bilo ranije, uopšte više nije bitno. Tako da su oni, ne smiju hvaliti svojim ranijim poreklom, svojim pradedovima, jer su oni sada nebitni. Takođe, ovo je vrlo bitno protumačiti. U praksi ćete se često susreti sa slučajima gde se muslimani ponose čak svojom nacionalnošću i rado ističu. Recimo, Pew istraživački centar koji sam već pominjao, je napravio istraživanje u Americi gde se 92% muslimana sebe je predstavilo sa ponosom da su Amerikanci. U istom tom istraživanju 65% njih je navelo da im je religija bitna u životu, a 59% njih da svakodnevno praktikuju molitvu. Dakle, idu u džamiju 5 puta dnevno, što je njihova verska obaveza. Naravno da su neki od njih sekularni. Postoje sekularni, odnosno nominalni muslimani. Ali se veliki deo njih služi jednim fenomenom koji je u Evropi apsolutno nepoznat onima koji se ne bave islamskom religijom, a koji je ključno razumeti zbog odnosa muslimana i nemuslimana. To je fenomen koji se naziva takijah i koji je zasnovan na suri 16, ajetu 106, koji kaže sledeće. Onaj koji zadječa Allaha, nakon što je u njega verovao, osim ako na to bude primoran, a srcem ostane čvrsto u veri, njega čeka Allahova kazna. Dakle, onaj vernik koji se ogreši u Allaha, ali mu srce ostane čvrsto u veri, on neće biti kažnjen, jer se ogrešio od te neke najbitnije islamske norme zato što je na to bio primoran ili je to u samom interesu, nekom višem interesu vere ili u njegovom ličnom interesu. Dakle, musliman može negirati da je vernik, znači može se predstaviti kao ateista, može pocepati Kur'an, može srušiti džamiju ako će se pred Allahom opravdati i u nekoj budućnosti napraviti još 100 novih džamija, još oštampati još 100 novih Kur'ana. To je vrlo bitno za razumevanje samog odnosa muslimana i nemuslimana. Tako jako se uglavnom više služe šiiti, ali s obzirom da je ovo kuranski ajet, s njim se i tekako služe i suniti. Sljedeći politički element koji moramo prodiskutovati jeste pojam demokratije. U
možemo reći da se demokratija zasniva na suverenitetu naroda i čoveka, vladavini većine, pravo manjine da se izjasni i po mišljenju brojnih politikologa ona jeste i mora biti politički sistem. Recimo Robert Schuman, idejni tvorac Evropske unije, bivši ministar spoljnih poslova Francuske, čovjek koji je po uverenju bio neosporni demokrata, u svojoj čuvenoj knjizi za Evropu kaže da demokratija će biti hrišćanska ili neće ni biti. Antihrišćanska demokratija bit će karikatura koja će potonuti u tiraniju i anarhiju. Dakle, njegova poruka je da bez hrišćanske vrednosti nema demokratije. Međutim, u islamu pojam demokratije ima apsolutno drugačiju konotaciju. Sam pojam demokratija znači vladavina naroda. Demos je narod, kratos znači moć ili vladavina, što je za muslimane apsolutno neprihvatljivo, jer sva moć i sva vladavina pripada isključivo Bogu. Tako recimo turski sociolog Alek Ulaš u svojoj knjizi Islam i demokratija, teokratija i totalitarizam, kaže da je demokratija isključivo rezervisana za Zapad. S njim se recimo slaži i Abdul Aziz bin Fahd, koji je bivši kralj Saudijske Arabije, i on smatra da je demokratija institucija koja je rezervisana isključivo za Zapad. A kao primjer kojim to dokazuje jesu izbori. Dakle, u islamu nema izbora, nego se kralj bira, odnosno vladar se bira isključivo savjetovanjem i konsultacijama, a to vrši takozvani šura savjet, odnosno oni koji najbolje poznaju šerijatsko pravo. Takođe, da rekli smo, kada god govorimo o islamu, moramo se držati Kurana, jer je to prvi i osnovni izvor legitimiteta. U suri Al-Maide, broj 5, ajet 50, šalje poruku onim muslimanima koji bi možda prihvatili, ili su prihvatili, ili bi možda želeli da prihvate evropsko viđenje demokratije. I ta sura kaže, odnosno ajet, zar oni traže da im se kao pagansko doba sudi? A ko je od Allaha bolji sudija narodu koji čvrsto veruje? Sledeći politički element jeste pojam sekularizma. Sekularizam se često pominje kao laicizam, nastaje u euroameričkoj političkoj teoriji i praksi i podrazumeva tako društveno uređenje u kojem su država i vera potpuno odvojene. Dakle, vera ne smije imati nikakav uticaj na javnu vlast. Ono što isto također bih htio reći, u evropskim zemljama pojam sekularizma predstavlja uslov za ostvarenje tog ideala koji se zove moderna demokratija. Dakle, što je zemlja sekularnija, to je bliža tom idealu, tom demokratskom idealu. Prvi put se pojam sekularizam koristio za vreme sklapanja Vestfalskog mirovnog ugovora, pardon, od 1646 do 1648, i to za svrhe oduzimanja crkvenih imanja. Gotovo sve evropske zemlje su danas sekularne. Ali mi recimo imamo slučaj Engleske, gde je kraljica i poglavar anglikanske crkve. Imamo slučaj Ustava Španije, gde član 12 kaže da kralj mora biti rimokatolik. Dakle, favorizovanjem jedne religije vi apsolutno sputavate pravo pripadnika druge, što je apsolutno kontradiktorno sa pojmom sekularizma. U islamskim zemljama situacija je apsolutno drugačija. Tamo se sve vrti oko vere. Tako da u brojnim islamskim zemljama ne postoji nikakav ustav, već sve što je potrebno za funkcionisanje države nalazi se u Koranu. Bilo je slučajeva da su neke islamske zemlje, recimo, bile sekularne, poput Bangladeša, ali posle rata, takozvanog Junskog rata 1967. godine, kada je islamski svet pretrpio jedan od svojih težih poraza od Izraela, čak i te zemlje koje su se vodile kao sekularne su čak prihvatili islamski fundamentalizam, jer su smatrale da je taj poraz kazna od Boga za odstupanje od vere. Takođe, sekularizam ima svoju teološku teoriju. Vidite, po načinu i samom životu Isusa Hrista, koji je živeo u najsavršenijoj državi svog doba, Rimskom carstvu,
on je otvoreno pokazivao svoju indiferentnost prema državi. Dakle, na osnovu njegovog života moguće je stvoriti sekularno društvo. Sa druge strane, Muhammed, koji je primer kako muslimani moraju živjeti, on je u sebi objedinjavao najznačajnije državne funkcije. On je bio veroveslik, on je bio šef države, bio je vođa oružanih snaga, vrhovni sudija. Dakle, sve najznačajnije državne funkcije objedinjene su u liku Muhameda. Stoga muslimani, ako su istinski vernici, ako žive onako kako im religija nalaže, nikako ne mogu prihvatiti pojam sekularizma. Sljedeće pitanje koje moramo danas, na koje ćemo pokušati danas da odgovorimo, jeste kako je došlo do masovne islamizacije starog kontinenta. Jedno od gorućih problema Evrope jeste nedostatak radne snage. To je izazvano opadanjem nataliteta i to u vreme kada se evropska privreda, pogotovo u najrazvijenijim zapadnim zemljama, konstantno razvija i bukvalno vapi za radnom snagom. U početku, uglavnom su na privremeni rad u razvijene zapadnoevropske zemlje dolazili ljudi slične kulture. Dakle, dolazili su stanovnici zemalja Mediterana, recimo Španci, Portugalci, Italijani, takođe ljudi sa Balkana. Ali kako je vreme odmicalo, pokazalo se da to nije dovoljno. Da je još uvijek potrebno ljudi da popune ta radna mesta. Po brojnim istraživanjima, u narednih 50 godina, Evropa će morati da uveze više od 35 miliona radnika. Navešću vam jedan primjer iz 2011. kada je tadašnji kancelar Gerhard Schröder na jednom samitu kompjuterske tehnike u Nemačku izjavio da oni podhitno moraju uvesti nekoliko desetina hiljada radnika iz Indije kako bi popunili radne mesta za IT sektor. To je naravno izazvalo brojne negativne reakcije nemačkih sindikata, ali je Gerhard Schröder za njih imao spreman odgovor, rekao je da ako to ne urade, Nemačka više neće biti konkurentna u tom sektoru, jer Nemci koji se nalaze na birovu rada nisu sposobni da dođu do tog nivoa znanja koje je potrebno za kratko vreme. Dakle, ili će uvesti ljude iz Indije, stručnjake za IT, i Nemačka više neće moći da prati evropske standarde. I naravno, te godine je Nemačka uvela nekoliko desetina hiljada stručnjaka iz Indije. Pojam multikulturnog društva je po meni možda i najveći krivac zašto je situacija danas u Evropi ovako kakva je. Brojni stručnjaci su pokušali da daju definiciju tog pojma, međutim, nisu uspeli zbog njegove složenosti da odrade tačnu definiciju, ali su se svi složili da se pojam multikulturalizma zasniva na priznavanju različitosti i priznavanju identiteta. Dakle, predstavlja skup politika čiji cilj održavanje skladnih odnosa između pripadnika različitih etničkih i vjerskih grupa, kao i prihvatanje svakog oblika različitosti u opštem smislu. Nastao je taj nastao kraj 20. veka, pre svega u Kanadi, Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji, a kasnije i u ostalim zemljama, a kasnije i u zemljama Zapadne Evrope. Takođe, na sam pojam multikulturalizma je takođe znatno uticao i pojam civilnog društva, koji se zasniva na maksimalnom, koliko je to moguće, limitiranju uticaja države, rešavanju nekih međuljudskih odnosa, što stvara takvu atmosferu da određeni pojedinci i grupe mogu preuzeti tu ulogu. Možemo reći da je kolevka multikulturalizma Kanada, koja je najviše postigla u afirmaciji ovog pojma. 1971. od strane tadašnjeg premijera Pierre Trudeau, prvi put je pomenut pojam multikulturalizam. Između 1970. i 1980. godine Kanada je zvanično prihvatila političku primjenu multikulturalizma, a u ovoj zemlji je nastao i prvi spomenik multikulturalizma koji je napravio Vajra Frčansku Pirelli. Na samom početku možemo reći da je koncept multikulturalizma delovao održivo. Ti novo pridošli građani različite kulture
nisu imali neke posebne zahteve, radili su poslove koje domaće stanovništvo ili nije želilo ili bi radilo za mnogo veći novac, a uz to su doneli različitu garderobu, različitu muziku, hranu i, to je, i ta šarenilost je domaćem stanovništvu delovala prilično zanimljivo. Međutim, kako je vreme odmicalo, doseljenci su počeli da se navikavaju na svoje države, rešili su svoje pravne statuse, što im je bio najveći problem, znači nisu imali državljanstva. Na njih je generalno gledano kao na ljude koji će, ko su došli da zaradite novac i koji će posle toga se vratiti svojim zemljama. Međutim, oni su među vremenu uspeli da reše svoje pravne statuse, zasnovali su porodice sa domaćim stanovništvom i sve više su počeli da se bore za svoje prava i da ističu svoje političke stavove. Čak su išli do toga da su krenuli da ubeđuju domaće stanovništvo da i oni trebaju da pređu na islam, ali kada pogledate sa njihovog stanovišta, znači stanovišta muslimana, njihova namera nije bila ništa loša. Cilj svake religije je da uspostavi mir sa Bogom i da obezbedi večni život. Za muslimane jedina religija koja je za to sposobna i koja je jedna prava religija koja verniku može obezbediti večan život jeste islam. Dakle, oni su otvoreno pozivali evropsko stanovništvo, svoje domaćine, da i oni pređu na islam kako bi oni obezbedili večni život. Apsolutno možemo reći da je multikulturalizam velika zabluda evropskog društva, a čak su i brojni svjetski lideri koji su se najviše zalagali za ovaj koncept to priznali. Recimo, 2011. godine Angela Merkel je pred članovima Mlade unije izjavila da je multikulturalizam u Nemačkoj apsolutno propao. David Cameron je na jednom bezbednostnom forumu u Minhenu izjavio da se multikulturalizam u Britaniji nije pokazao onako kako su oni očekivali i da bi ga trebalo zameniti jasnim osjećajem identiteta, nacionalnog identiteta, koji će biti dostupan svima. Recimo, Nicolas Sarkozy, bivši predsednik Francuske, je na jednoj francuskoj televiziji izjavio da, on je kritikovao koncept multikulturalizma rečima, brinuli smo se za identitet osobe koje dolazi, a ne za identitet zemlje koja ih prima. E, ovde možete vidjeti i spomenik multikulturalizma koji sam pominio, koji se nalazi u Torontu. Vidite, to je čovjek koji spaja meridijane rukama, a golubovi koji su simboli mira takođe pridržavaju te meridijane. Praksi se to naravno nije pokazalo kao stvarilo. Sledeće pitanje koje ćemo danas pokušati da ovde odgovorimo jeste kako je došlo do masovne islamizacije Evrope. Sigurno je već lošu situaciju dovoljno pokušala aktuelna migrantska kriza, koja je nastala kao posledica sukoba u Iraku koji su apsolutno bili na nivou svetskog rata. Dakle, pored regionalnih sila, u sukobu u Siriji i Iraku su se uključile i vodeće svetske sile, Sjedinjene Američke Države, Rusija, i to je apsolutno sukob koji je bio na nivou svetskog rata, po meni. I bitno je naglasiti da je, kao posledica toga, nastala najveća migracija stanovništva još od 1945. godine. Evropski statistički zavod, Eurostat, navodi da je u 2015. i 2017. godini na teritoriju Evropske unije ušlo 2,4 miliona migranta, a 2006. 2 miliona. Samo Nemačka te 2016. godine primila oko milion izbjeglica. Od arapskog proleća pa do 2015. godine broj migranata koji traži azil u Evropskoj uniji dostigao 1,2 miliona. Početkom 2017. godine od 512 miliona građana Evropske unije, 22,3 miliona došli su iz tzv. Trećih zemalja, jasno je da je tu najviše muslimana. A Evropska unija je dodelila čak 825.000 državljanstva. Ono što je za nas vrlo bitno, balkanskom rutom je prošlo više od 650.000 izbjeglica. Brojni pripadnici terorističkih organizacija, pred svega Islamske države, Al-Qaide, Jabhat al-Nusra fronta, koji su delovali u Siriji i Iraku, su iskoristili tu migrantsku krizu da dođu do zemalja Evrope, što predstavlja posebnu opasnost. Takođe, migrantska kriza izazvala i brojne sukobe između samih članica Evropske unije.
recimo Nemačka, koja se otvoreno zalaže za otvaranje svojih granica, ušla je u sukob sa zemljama poput Mađarske, Slovačke, takozvane višegradske četvorke, koji su izličiti pri tome da muslimane, odnosno izbjeglice, ne treba primati na teritoriji evropskih država. Recimo, Marine Le Pen, lider Nacionalnog fronta, koja je danas vrlo moćna partija u Francuskoj, optužila je Nemačku da ona želi da Evropu vrati u dobu kolonijalizma, jer uvozi migrante, odnosno radnu snagu, kao robove. To je stvarno bila onako ozbiljna optužba od strane Marine Le Pen. Sljedeće pitanje koje ćemo pokušati da danas odgovorimo jeste, koje su posledice islamizacije Evrope? Jedna od njih je svakako terorizam, ali da se obrane što razumemo. Islam je religija koja ne podržava terorizam. Dakle, muslimani nisu teroristi. I svaki ozbiljan čovek neće reći suprotno. Međutim, činjenica je da je najveći broj terorističkih napada izvršeno od strane islamskih ekstremističkih organizacija, pre svega Islamske države i Al-Qaeda. Od 2014. do 2016. godine u Evropi je izvršeno više terorističkih napada nego u svim ranijim godinama. 273. Samo je u Parizu 2015. godine poginulo 130 ljudi. U Nici 84. U Briselu 32. A svih ranijih godina je poginulo 263 ljudi u napadima islamskih terorističkih organizacija, pre svega. Najveću opasnost, kao što sam rekao, predstavljaju pre svega povratnici iz Sirije i Iraka, koji su bili u ratnim dejstvima i koji se jednostavno ne mire sa porazom islamske države i koji žele da svoje aktivnosti nastave i na teritoriji Evrope. Ali isto tako, bitno je naglasiti da opasnost preti i od ljudi koji nisu otišli u Siriju i Irak, a mnogima je to predstavljeno kao verska obaveza. Evo navešću vam jedan primer iz knjige Betuna Suroja, koja se zove Ambasador i druge jeretičke beleške koje bi svima poručio, to je izuzetna knjiga. I on je recimo naveo podatak da je 2012. godine u svim džamijama na Kosovu i Metohiji pročitana hudba je na arapskom propoved, u kojoj se kaže sledeće, sad ću pokušati da ga parafraziram. U njoj se navodi da je zemlja Šama, odnosno Sirija, kako Arapi kažu za Siriju, zemlja Šama, teritorija nad kojom su anđeli nadvili svoje krila i u kojoj Allah poslao svoje najbolje vernike da se bore za islam. Znači, islamska zajednica Kosova je otvoreno pozvala sve vernike da odu u Siriju i Irak, jer je to čihvat njihova vjerska obaveza. Tako da i mnogi muslimani na evropskoj, na teritoriji Evrope isto imaju takvo viđenje rata u Siriji i Iraku. Upravo zbog toga što nisu bili u mogućnosti da odu tamo, iz nekog razloga, zbog te griže savesti, oni su i tekako sposobni da izvrše napade na teritoriji evropskih zemalja u kojima žive. Sledeći problem koji je svaka posledica islamizacije Evrope jeste stvaranje šerijatskih predgrađa u Evropi, takozvanih no-go zones. Mnogi evropski gradovi su suočeni sa problemom širenja islamskih kvartova kojima muslimani žive po šerijatskom verskom zakonu, pa čak i sve više slučajeva da se vlade pozivaju da muslimani traže autonomiju tih kvartova od država, od država koja žive. Možda je najbolji slučaj svakako Molenbeek u Briselu, koji sigurno svima poznat. Dakle, zemlja, odnosno grad koji je prestonica Evropske unije, nekada je bila poznata po Milovnom potoku, što Molenbeek na belgijskom znači. Danas je predgrađe Brisela iz kojeg je veliki broj muslimana u džamijama koje se tamo nalaze regrutovano za islamsku državu. Tu uglavnom žive muslimani marokanskog i turskog porekla, ali i muslimani iz Severne Afrike. Sledeći, ovde sam ja naravno navao samo neke od tih kvartova, ima ih mnogo u Evropi, čak i Angela Merkel izjavila da u Briselu postoje delovi grada gde čak ni policija ne sme da uđe.
Sledeći, recimo, koji meni je bio zanimljiv, jeste Wuppertal u Nemačkoj severnoj državi, u Nemačkoj saveznoj državi, pardon, Severne Rajne-Vestfalije, u kojem su primećeni ljudi koji su nosili narandžaste prsluke na kojima je pisala šerijetska policija. Oni su slobodno šetali gradom i pozivali stanovništvo da pređu na islam i da počnu da žive po šerijetskom verskom pravu. To je izazvalo brojne reakcije nemačkih vlasti i situacija je zaista vrlo ozbiljna. Slična situacija je bila i u distriktu Whitechapel, koji se nalazi u severnom delu Londona. To je grupa muslimana delila letke na kojima piše da je ovo šerijetski deo grada. I čak su presretali ljude na ulici i opominjali da ne mogu takvoj nošnji proći jer je ovo islamski deo grada, da ne mogu, recimo čoveka su koji nosio limenku piva, odaljili su ga iz tog dela grada i natrali su ga da prospe, recimo pivo. I tako dalje. Vidjet ćete posle, ja sam primio i neke slike tih kvartova. Sljedeći koji sam ja ovde pomenuo jeste Tinbjerg u Kopenhagenu, u jednom divnom gradu koji je do skoro bio oaza mira u Evropi. I danas u tom gradu postoji distrikt Tinbjerg, u kojem je 2011. proglašen šerijat. Čak i rođeni Danci svim silama se trude da prodaju svoje stanove i da napuste ovaj deo grada. Takođe i Saint-Denis u Parizu, koji je poznat po opatiji Saint-Denis, po čuvenom stadionu Stade de France. 2015. u koordinisanim terorističkim napadima u okviru ovog dela grada zabeležene su 3 eksplozije. A posle toga, organizator tih napada je uhapćen upravo u tom delu grada. Evo, pa slika da vidite. Ovo je Molenbeek u Briselu. Evo vidite, sećate se šta smo govorili o demokratiji i islamu. No democracy, we want just Islam. Inače, ovaj kvart se nalazi samo 5 km od zgrade Europske unije, mislim, sedišta Europske unije. Ovo je Wuppertal, Severna Rajna, Vestfalija, i evo vidite šerijetsku policiju koja otvoreno šeta gradom i poziva Nemce da pređu na islam. Ovo je Whitechapel, evo pogledajte šta kaže šerija, control zone, nema alkohola, nema kockanja, nema muzike i koncerta, nema prostitucije i nema droge i cigareta. I ovo je Tinbjerg, Kopenhagenu. To je po meni jedan od najlepših germanskih gradova. I zaista mi je teško da ovo vidim, kao što kaže Islam is coming to Denmark. Ovo je Saint-Denis, centar Pariza koji vidite sam izgleda kao Markeš. Takođe, jedna od posledica, izvinite sam nešto pogledam tako, jedna od posledica islamizacije Evrope jesu građanske neposlušnosti koje su izazvane različitim religijskim praksama i političkim stavovima, znači različitih političkih stava između muslimana i domaćeg stanovništva. U brojnim evropskim metropolama muslimanima je zabranjeno da praktikuju svoje verske običaje. Dakle, to se pre svega spada nošenje islamske nošnje i podizanje minareta na džamijama. Recimo, u Francuskoj je kazna za nošenje hidžaba 150 evra. 2013. godine bio je jedan slučaj gde je masa muslimana, odnosno njih 60, ako se dobro seća, protestovala zbog privođenja devojke koja je nosila hidžab. A vjerojatno nije htela platiti kaznu. To je izazvalo haos policija je morala da reaguje. Francuski list Parisien je 2018. pisao da je iz Pariza proterano 50.000 Jevreja koji su jednostavno primorani da nađu novi dom jer su pod konstantnim napadima ekstremnih francuskih muslimana koji se često završavaju i smrtnim slučajima. U septembru ove godine 500 migranata je opkolilo mauzolej Panteon u Parizu i tražilo je da im se dodali državljanstvo, smatraju da im to pripada, iako su u zemlju ušli nelegalno. Sebe su nazvali crni prstuci po uzoru na žute prstuke koji su protestovali protiv vlade. Najčešće sukobi između muslimana i nemuslimana u Evropi izbijaju zbog politike evropskih zemalja prema Izraelu.
E tu sad moramo reći malo više o čemu se radi. Vidite, Izrael je Jerusalim je treće sveto mesto islama, posle Mekije i Medine. Na mestu gde je sagrađena džamija Al-Aqsa, veruje se da je Muhammed na svom krilatom konju Buraku odleteo na nebo, video Allaha i vratio se na zemlju. Taj događaj se ima posebno mesto u islamskoj teologiji, naziva se Isra i Mirač. Isra znači noćno putovanje, a Mirač znači stepenice. Dakle, taj događaj se gleda kao nagrada Allaha Muhammedu za sve što radi za širenje vere. Na tom mestu je sagrađena džamija Al-Aqsa. Posle Junskog rata 67. godine koji sam pominjao, muslimani jednostavno ne mogu koristiti tu džamiju onako kako bi oni želeli. Takođe, što je vrlo zanimljivo, na mestu gde se sada nalazi Al-Aqsa, nekad je bio Solomonov hram, najsvetije mesto Jevreja. Jevreji, da bi se ostvarili kao vernici, moraju pridavati žrtvu. A žrtvu mogu pridavati samo u hramu koji se mora ponovo podići na mesto gde je nekad bio. Dakle, vidite kakav je to sukob u čijem je središtu religije. Brojne evropske države, mislim, jasno da svima je poznato da su Sjedinjene Američke Države jedan od najbližih saveznika Izraela. Brojne evropske države, koje su članice NATO pakta, prema Izraelu imaju istu politiku kao i Sjedinjene Američke Države. I to je jedan od najčešćih razloga sukoba između muslimana i nemuslimana na teritoriji Evrope. Takođe, tu je i rastuća islamofobija u Evropi. Prema izveštaju CETA iz 2017. godine, odnosno Fondacije za ekonomska, politička i socijalna istraživanja, nivo islamofobije u Evropi je u konstantnom porastu i predstavlja glavni izazov društvenom miru u Evropi. Po ovom istraživanju, muslimani su konstantno, svakodnevno suočeni sa rastućom islamofobijom, bilo na radnom mestu, bilo sredstvom javnog prevoza, dakle gotovo svuda. U ovom istraživanju 10.000 Evropljana je odgovaralo na pitanje da li muslimane treba proterati iz Evrope. U Poljskoj, gde živi svega 0,2% muslimana, 71% je odgovaralo pozitivno. U Austriji 65%, u Mađarskoj i Belgiji 64%, u Francuskoj 61%. Svakako da je svaki oblik ksenofobije koji može izazvati nasilje za svaku osudu. Ali je bitno takođe napomenuti da brojne islamske organizacije na teritoriji Evrope koje deluju u smeru širenja vere, apsolutno koriste, lukavo koriste ovaj pojam islamofobije kao neki oblik štita prema svakome ko kritikuje islam i delovanje tih organizacija. Jedan od posledica, ako možemo reći posledica, islamizacije Evrope jeste jačanje velikog broja ultradesničarskih političkih partija. Upravo njihovo jačanje je odraz velikog nezadovoljstva, pa i straha stanovništva Evrope. Pa pomenuo samo neke. Alternativa za Nemačku, na posljednjim izborima 2017. godine za malo došla čak i u poziciju da se bori za najveći broj mandata. Alternativa za Nemačku je euroskeptična, mada nije protiv Evropske unije, ali otvoreno poziva na proterivanje muslimana iz Evrope. Čak je skoro usvojila i platformu po kojoj se zabranjuje podizanje džamija u Evropi. Još radikalnija je Pegida, patriotski evropljani protiv islamizacije zapadnog sveta, koja deluje u Nemačkoj, ali i u zemljama Skandinavije. Dakle, oni imaju ispostave i drugim zemljama. I oni su takođe izričiti da muslimana treba proterati sa teritorije Evrope. U Austriji deluje Slobodarska partija, koja postoji već 63 godine i koja je konstantno prisutna u austrijskom parlamentu. Njihovo delovanje podstaklo je mnogi druge partije da preispitaju svoje stavove o migrantskoj politici. Fidesz u Mađarskoj, znači već Viktor Orban, je izričit u to, on je to naravno najjača partija u Mađarskoj, on je izričit u tome da muslimanima nije mesto u Mađarskoj.
Druga politička snaga je pokret Jobbis, koji zastupa iste stavove kao i Fides, i u čijem političkom programu stoji da je njihov glavni interes zaštita mađarskih interesa, nacionalnih interesa. Pravo i pravda u Poljskoj takođe zastupa istu ovakvu politiku, a pod svoju kontrolu želi da stavi i brojne medije, što posebno bode oči Evropskoj uniji. Partija prava građana u Češkoj, koja je najjača partija u ovoj zemlji, na čelu je Zeman, predsednik države, na poslednjim izborima je osvojila 52% glasova. I ona je izričita u tome da muslimani niti mogu, niti žele da prihvate evropski način života. I nacionalni front koji sam pominjao u Francuskoj, na poslednjim izborima Marine Le Pen je za malo poražena od Makrona, tek u drugom krugu. Ova partija takođe, ona se zalaže za ukidanje evra i apsolutno je protiv primanja migranata u Francusku. Skoro je izbila u prvi plan nedavno jer je kritikovala vlast i zbog odluke o prijemu 629 migranata sa broda Aquarius koji se nalazi u Luci u Valenciji. Severna liga u Italiji je formirala vladu 2018. godine zajedno sa partijom 5 zvezda. I takođe se zalaže za otvoreno odbijanje prijema migranata. Salvini, koji je formirao vladu, je istu politiku propagirao i kada je bio ministar unutrašnjih poslova. Sledeće pitanje koje ćemo ovde pokušati da odgovorimo je kako sprečiti masovnu islamizaciju Evrope mirnim i demokratskim putem. Jedan od odgovora je svakako pokušaj vraćanja hrišćanskog identiteta Evropi. Bilo je pokušaj da se ovako nešto čak i institucionalizuje. Recimo, 1995. godine, tadašnji predsednik Češke, Václav Havel, je predložio povelju o evropskom identitetu, koja se zasnivala na tome da Evropska unija ne treba da opterećuje građane brojnim nerazumljivim procedurama, već treba da stvori jedan koncept otadžbinske pripadnosti koji će biti otvoren za sve građane Evrope. Dakle, ova povelja je bila poziv svim zemljama Evropske unije da se pridruže u potrazi za evropskim identitetom. Godine 2003. na završnoj debati Evropske konvencije o nacrtu ustava za proširenje Evropske unije, jedna od tačaka bila je da li hrišćanstvo čini kulturni model Evrope. I tu se povela ozbiljna rasprava koja je trajala jako dugo, ali na kraju nije došlo do konsenzusa. Recimo, ja sam ovde dozvolio interesantan citat Larry Zinnentop, britanski politikolog i filozof, u svojoj knjizi Demokratija u Evropi smatra, kaže, hrišćanstvo nije samo izvor evropske kulture, već i oblik čistog liberalizma, dakle istinski ustav Evrope. Poziv na pronalaženje hrišćanskog identiteta ne znači da u Evropi treba uvesti neki oblik teokratije ili nekih verskih vlasti, čak naprotiv. Znači jednostavno da se Evropa treba okrenuti temeljnim vrednostima koji su proistekli iz hrišćanstva i koji će određivati društveni život Evropljana. Jedna od tih vrednosti je i obnova puta porodice. Svako je jedan od najznačajnijih političkih problema Evrope opadanje stope rađanja. Do toga je došlo zbog opadanja kulta porodice. Theodore Roosevelt je, recimo, poznat po rečenici, nacija nije ništa drugo do skup porodica unutar njenih granica. Karl Marx je govorio da je porodica glavna ćelija svakog živog društva. A prema istraživanju agencija koje deluju pri Ujedinjenim nacijama, u Evropi će do 2100. godine doći do najbržeg i najintenzivnijeg opadanja stanovništva na svetu. Najviše će biti ugrožene mediteranske zemlje, Portugalija, Italija, Španija, ali i zemlje Balkana, što je najcrnije i gde spadamo mi, i još Bugarska i Rumunija. Jer je u ovim zemljama nivo rađanja po majici, stopa rađanja po majici ispod 2,1 deteta. A taj nivo je neophodan za stvaranje nove evropske generacije.
između 2010. i 2016. godine broj stanovnika u Evropi se povećao samo za 0,14%. A do 2050. godine procenjuje se da će broj stanovništva u Evropi opasti sa 741,45 na 719,45 miliona. Prosto je frapantan podatak da u Nemačkoj svako treće domaćinstvo, mislim da je to podatak iz 2013. da svako treće domaćinstvo ima samo jednog čoveka. Dakle, ne jednog dete, nego jednog čoveka. Dok u isto vreme Turci imaju između petoro i šestoro dece. Dakle, Evropa da bi zadržala svoj identitet, pod hitno mora povećati natalitet. Takođe, za povećavanje nataliteta apsolutno je vrlo bitnu ulogu imaju uticaj religije. A Evropa, kao što smo rekli, je sekularna i to jednostavno ne razume. U ekonomski najrazvijenijim zemljama, to je činjenica znači, koji imaju najveće stopa davanja po majici, natalitet je najniži. Evo, pogledajmo šta kažu brojke. Švedska, recimo, 2007. godine imala 9.119.000 stanovnika, 2050. godine će imati 8.700.000. Nemačka je 2007. godine imala 82.599.000, a 2050. godine imaće 79.100.000. Slična je situacija, kod muslimana, bez obzira na ekonomsku situaciju, stanovništvo je u konstantnom porastu. Uzimamo primjer Katara, jedne ultra bogate zemlje, koja je 2007. godine imala 807.000 stanovnika, a 2050. imaće 1.330.000. Saudijska Arabija će se i više nego duplirati. 2007. imala 24.735.000, 2050. godine imaće 54.700.000. Iran je 2007. godine imao 71.208.000, a 2050. imaće 105.500.000. Da ne bude da smo uzeli samo bogate države kao predmet razmatranja, navešću vam podatak da je jedna od najsiromašnijih država na svetu Somalija, koja je takođe islamska, a tu je veći natalitet nego u vrlo bogatom Kuvajtu. Takođe, slična je situacija i u drugim zemljama gde je religija zastupljena. Evo recimo uzmemo primjer Filipina, gde je rimokatolicizam veoma jak. 2007. godine Filipini su imali 87.960.000 stanovnika, 2050. imaće 127.000. U Saveznoj američkoj državi Vermontu, koja je takođe poznata kao vrlo bogata, stopa nataliteta je bila 1,69, dakle manje nego u Srbiji. A u Juti, gde žive religiozni mormoni, ta stopa je 2,63. Dakle, poruka je jasna. Što je religioznost prisutnija, natalitet je veći. I što je stepen ekonomskog razvoja veći, natalitet je manji ako je taj razvoj praćen ateizmom i nereligioznošću. Za kraj ovog predavanja, bitno je istaći da muslimani nisu razbojnici, oni nisu teroristi, generalno to je jedan vrlo čest i ponosan svet, ali oni niti mogu, niti žele prihvatiti evropski društveni i politički model kao i način života. Evropa, pošto je sekularizowana, ona ne razume prirodu religioznih ljudi, a muslimani to svakako jesu. Njihova privrženost religiji je za svako poštovanje, treba da bude primer čak i pripadnicima ostalih vjerskih zajednica. Završit ću predavanje citatom iz knjige Samuela Huntingtona Sukob civilizacije, koji kaže: razlike među civilizacijama nisu samo stvarne, oni su i suštinski. Civilizacija se jedna od druge razlikuje po istoriji, jeziku, kulturi, tradiciji i, što je najznačajnije, religiji. Pripadnici različitih civilizacija imaju različite poglede na odnos između Boga i čoveka, pojedinca i grupe, građanina i države, roditelja i dece, muža i žene, kao i različite poglede na relativan značaj prava i odgovornosti, slobode, autoritete, jednakosti i hijerarhije. Ove razlike predstavljaju rezultat vekova. One neće uskoro nestati. One su kudikamo fundamentalnije od razlike među političkih ideologija i političkih režima. Vekovima, međutim, različitost nužno ne znači sukobe, a sukob nužno ne znači nasilje. Vekovima, međutim, razlike među civilizacijama proizvodila su najdugotrajnije i najsurovije sukobe. Hvala vam na pažnju.